da je kriv za više milijonske malverizacije u metropoli crnogorskog turizma nakon maratonskih pregovora pred specijalnim tužilaštvom, zvanično je priznao i potpisao doskorašnji gradonačelnik Budve Lazar Rađenović. I to ne jedan, već dva sporazuma za učešće u ukupno 5 više milijonskih malverizacija. Finalni razgovori sa specijalnim tužiocima Lidijom Vukčević i Sašom Čađenovićem obavljeni su danas, nakon čega je i zvanično postalo poznato da je Rađenović priznao krivicu u slučajevima u javnosti poznatim kao Jasti, Kuplaza, Vještice, Prijevor i Copyright, ali i koliko novca je spreman da plati. Mogu da vam potvrdim da je moj branik okrivljeni Lazar Rađenović potpisao danas dva sporazuma o priznanju krivice sa specijalnim tužiocima, kojima je prvenstveno priznao izvršenje krivičnih dijela, produženo krivično dijelo zloupotrebe službenog položaja, kojim mu se stavljaju na teret i kojima su usaglašene kazne za izvršenje tih krivičnih dijela. Po jednom sporazumu usaglašena je kazna u trajanju, zatvorska kazna u trajanju od 18 mjeseci, a po drugom sporazumu priznanju krivice usaglašena je kazna u trajanju od 6 mjeseci zatvora. Također, ovim sporazumom priznanju krivice usaglašeno je da okrivljeni Rađenović Lazar mora uplatiti u državni budžet novčanu kaznu u iznosu od 30.000 eura. Rađenovićev advokat tvrdi da svega 30.000 eura koje će njegov branjenik platiti nije malo niti može biti sporno. Okrivljeni Lazar Rađenović nije jedini okrivljeni u tim krivičnim dijelima, postoje još na desetinu okrivljenih. U toku dokaznog postupka koji je u toku istrage sprovodilo specijalno državno tužilaštvo nije ni jednim dokazom potvrđeno da je Rađenović Lazar ostvario bilo kako protivpravnu imovinsku korist, kako za sebe, tako ni za njemu bliska lica. Da bi Rađenovićev sporazum sa tužilaštvom stupio na snagu, mora ga razmotriti, a onda potvrditi ili odbiti viši sud. Pouzdano saznajemo da ni sporazum koji je sa specijalnim tužiocem prethodno potpisao osumnjičeni Miloš Marović nije stigao do ovog suda. Marović je iz pritvora izašao 3. januara nakon što mu je istekao jednomjesečni pritvor, a tužilaštvo nije našlo osnova da ga i dalje zadrži u zatvoru. Istom se nada i advokat Đukanović koji očekuje da njegov klijent osumnjičeni Rađenović spuški zatvor napusti s jutra kada mu ističe petomjesečni pritvor. S obzirom da je okrivljeni Lazar Rađenović potpisao danas dva sporazuma o priznanju krivice, odbrana ne vidi nijedan razlog da se Rađenović Lazar drži dalje u pritvoru. Ako se očekivanja ostvare, Rađenović neće biti jedini Budvanin osumnjičen za učešće u milijonske malverizacije, zbog kog će se sutra podići rampa s Puškog zatvora. Vjeruje se da bi ćeliju s Puškog zatvora mogao napustiti i osumnjičeni Aleksandar Tičić, koji je zajedno sa Rađenovićem uhapšen 13. avgusta prošle godine.